Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Posebna sjednica Narodne skupštine, traži se povlačenje srpskih sudija iz Ustavnog suda BiH. Zatražen pritvor za Atifa Dudakovića. Dodik uvrijedio Đokoviće, istražuje se kako je procurio sporni snimak. Marinko Nikolaš opozvan sa funkcije potpredsjednika Skupštine grada Derventa. Vrijeme, sutra sunčano i toplo, temperatura do 20 stepeni. U Banja Luci je u toku šesta posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Sjednica je sazvana dva dana nakon što su predstavnici parlamentarnih stranaka iz Republike Srpske, koji čine vladajuću koaliciju, potpisali zaključke kao odgovor na zajedničku izjavu bošnjačkih parlamentarnih stranaka o imovini. Na dnevnom redu sjednice parlamenta Srpske su dvije tačke. Jedna koja se odnosi na informaciju o zaključcima Narodne skupštine od 17. februara 2020. godine u vezi antidejtonskog djelovanja Ustavnog suda BiH, a druga je informacija o zaključcima Narodne skupštine usvojenim 10. decembra 2021. godine. U Narodnoj skupštini Republike Srpske je naša Jelena Dojčinović. Jelena, o čemu su narodni poslanici raspravljali na današnjoj posebnoj sjednici i šta su zatražili od srpskih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine? Dobar dan, Kosta, tebi i svim gledalcima. Tako je, sjednica još uvijek traje. Ništa se posebno nije promijenilo od našeg posljednjeg javljenja iz Narodne skupštine. Na ovu sjednicu pozvani su predsjednici političkih partija. Oni su imali priliku, naravno, da se odazovu. Međutim, na jučerašnjem kolegijumu utvrđeno je da neće postojati mogućnost pojedinačnog obraćanja, već da će se na današnjoj sjednici obraćati samo narodni poslanici. Kada je riječ o dvije tačke koje su već opomenute, izazvali su zaista žustru raspravu u skupštinskim klupama, ali kada je riječ o Ustavnom sudu, odnosno o srpskim sudijama, šef poslaničkog kluba SNSD-a Igor Žunić rekao je da Ustavni sud nema pravo da se miješa, odnosno da donose zaključke u vezi sa imovinom. Ja ću se naravno vratiti i na Ustavni sud i na srpske sudije. Međutim, kad smo već kod imovine, moram da naglasim da je predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao da je poslanicima treba da bude jedino bitno u ovom trenutku najbitnija imovina Srpske, koja naravno treba da bude tema svakako ove današnje sjednice, iako iz opozicije zaista ne smatraju tako. Naravno, o tome ću nešto kasnije da kažem detaljnije. Ono što još mogu da kažem, da su iz SDS-a prema najnovijim informacijama poručili da oni imaju svoje zaključke u vezi sa imovinom. A kada je riječ o Bosni i Hercegovini, također su bili saglasni u Skupštini da ona jedino može da se očuva ukoliko se, da se očuva povratkom Ustavnog suda njegovim nadležnostima. Također, Ustavni sud Bosne i Hercegovine može da donosi odluke bez srpskih sudija, međutim, izgubit će svoj legalitet i legitimitet, rekao je Višković. Ono što mogu da napomenem jeste da je trenutno u Ustavnom sudu jedan sudija iz reda srpskog naroda, to je Zlatko Knežević, jer je Miodragu Simoviću prestao mandat prošle godine u novembru kada je napunio 70 godina, a Narodna skupština Republike Srpske od tada nije donijela odluku o novom sudiji. Evo, Jelena, s obzirom da opozicione stranke nisu potpisale zaključke koje je predložio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i vladajuća koalicija, može li se bar u nekoj minimalnoj mjeri govoriti o srpskom jedinstvu, da tako kažem? Tako je, prethodnih dana imali smo priliku da čujemo jasne, pomalo oštre stavove opozicije, kako smatraju mnogi. Mnogi iz opozicije nisu se odazvali uopšte sastanku predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika još prošle sedmice, tačnije u petak, pa tako nisu ni prisustvovali ovoj današnjoj sjednici poput SDS-a. Također tu je i PDP, oni su stava da ove današnje tačke koje su na sjednici uopšte ne treba da se nalaze u Narodnoj skupštini, da je ovo klasično zloupotrebljavanje skupštine. Tako da rekla bih da trenutno ne postoji nikakav vid jedinstva, da ne može tačnije da dođe do istog. Ja sada predlažem da pogledamo prilog u vezi današnje sjednice Narodne skupštine Republike Srpske.
Obrazlažući informaciju o zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske od 17. februara 2020. godine o antidejtonskom djelovanju Ustavnog suda BiH, informaciju o zaključcima usvojenim 10. decembra 2021. godine ispred vladajuće koalicije navedeno da se Ustavni sud BiH od ustavobranitelja transformisao u ustavotvorca i tako postao faktor destabilizacije. Dodaju da je sud postao oružje političkog Sarajeva, što su pokazali ranije odluke kao što je odluka o ukidanju 9. januara Dana Republike i drugih antidejtonskih djelovanja, a da je posljednja odluka o imovini bila dodatni pritisak na Srpsku. Ustavni sud BiH je 2.3.2023. godine donio odluku o privremenoj mjeri kojom je taj sud zabranio primjenu zakona o nepokretnoj imovini Republike Srpske, iako po slovu Ustava BiH taj sud nema nikakvo pravo da donese ovakvu privremenu mjeru. Ne samo po ovom zakonu, nego i u slučajima drugih zakona. Po tome je BiH jedinstvena u svijetu. Jedina zemlja u svijetu koju Ustavni sud sam sebi svojim poslovnikom daje pravo da izdaje svoje privremene mjere kojima zabranjuje primjenu zakona. I ovo sada nije ništa nego pokazivanje našeg jasnog opredjeljenja za Dejtonski mirovni sporazum i poštovanje normi koje su definisane u Ustavu Bosne i Hercegovine i Ustavu Republike Srpske. Potpuno je jasno da niti visoki predstavnik, niti Ustavni sud Bosne i Hercegovine nema nadležnost za sve ono što je radio u prethodnom periodu i prethodnim godinama. Prema tome, potpuno je jasno da imovina i regulisanje svojinskih odnosa pripada entitetima. Drugo, što se tiče prenosa nadležnosti. Prenos nadležnosti je vršen svih ovih prethodnih godina u različitim vremenskim periodima, različitom dinamikom. Vršen na razni način. Vršeno je i na način, jedini način koji je predviđen Dejtonskim mirovnim sporazumom, a to je sporazum entiteta. Ali je značajnim dijelom vršen na antidejtonski i antiustavni način, na način odlukama visokih predstavnika, odlukama Ustavnog suda. Ispred opozicije navedeno da je današnja skupština samo jeftin igrokaz za narod, napominjući da se svi raniji doneseni zaključci i akti Narodne skupštine ne primjenjuju i ne poštuju. Šta znači to kada se steknu uslovi? Šta znači to kada ste propisivali da ćete u roku od 6 mjeseci vratiti, odnosno uspostaviti vojsku Republike Srpske? Zašto ste, a znali ste, da taj rok od 6 mjeseci ne može da se provede? Ili ste trebali da znate? A vi pritom optužujete nas da mi ne želimo? Moja kvalifikacija je bila vrlo jasna. U kontekstu nepoštovanja vaših zaključaka, od ranije u kojima danas raspravljamo, a oni se odnose na činjenicu da ćete u potpunosti sve raditi kontra onim zaključcima koji su usvojeni i 20. i 21. godine. Pa ćete Kneževića sudiju da povučete, ali ćete, gospodine Mihaljica, rekao sam, te Geltiju da pošaljete upravu za indirektno oporezivanje. Pa ćete dovesti agenciju za lijekove Republike Srpske, pa napraviti ruglo cijelo od javnosti, ali ćete zato svog kadra staviti u agenciju za lijekove Bosne i Hercegovine i povećati mu budžet 1.200.000. Pa ćete onda reći vratit ćemo vojsku Republike Srpske, ukinut ćemo to tamo u Sarajevu, pa ćemo ih dovesti ovdje, pa ćemo napraviti vojsku Republike Srpske, a onda povećate budžet oružanim snagama 85 miliona. U parlamentu se od strane opozicije ponovo pokrenulo pitanje odgovornosti vlasti zbog dolaska predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića u Derventu, gdje odlikovao 103. brigadu HVO-a. I danas nam evo ponovo, po ko zna koji put, vrijeđa inteligenciju, dostavljaju nam dokumenta iz kabineta hrvatskog predsjednika da oni nisu bili tobože upoznati sa tim da će hrvatski predsjednik boraviti tada i tada u Derventi, odnosno na teritoriju Republike Srpske. Odnosno da je samo institucije Bosne i Hercegovine da su bile upoznate. Predsjednik vlade Srpske Radovan Višković rekao je da je pitanje imovine crvena linija preko koje Srpska neće prijeći, poručujući da Srpska neće dozvoliti otimanje onog što joj je po Dejtonskom sporazumu i Ustavu pripalo. Ovo je po mišljenju predstavnika institucije Republike Srpske po ko zna koji put smišljena igra iz drugog dijela Bosne i Hercegovine da se teret
nemogućnosti formiranja vlasti u drugom entitetu na jedan perfidan način prebaci na Republiku Srpsku i da institucije Republike Srpske institucije i pojedinci i zvaničnici na neki način etiketiraju i da se za trenutak zaboravi ono što se dešava na drugoj strani. Danas su u Skupštini Saša Dragić iz SNSD-a i Milka Savić iz SDS-a položili zakletvu i na taj način postali novi poslanici umjesto Denisa Šulića i Tamare Evđić. Poziv koji je poslat sudiji Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Zlatku Kneževiću da napusti tu instituciju je neprimjeren. Komentar je to predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine Halila Lagumđije na pitanje da prokomentariše poziv Narodne skupštine Republike Srpske srpskom sudiji da se povuče iz te pravosudne institucije. Mislim da je poziv u kontekstu koji je poslat sudiji Knežević, sudiji Ustavnog suda, da je to nešto što je neprimjereno u demokratskim zemljama. Šta će se desiti, ne znam, nadam se da neće biti negativnih posljedica, a kako će se eventualno njegov odziv takvom pozivu odraziti na rad Ustavnog suda, ja ne znam, meni je neprimjereno pozivati nekoga da zbog nekih političkih razloga prestane sa vršenjem funkcije na koju je biran. Jel? Mislim da to nije ni u duhu Ustava, ni zakona, ni podzakonskih akata. Moj lični stav. U sudu Bosne i Hercegovine održano je ročište po prijedlogu tužilaštva za određivanje pritvora optuženom ratnom komandantu 5. korpusa takozvane armije BiH Atifu Dudakoviću. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je pritvor zbog govora koji je Dudaković održao na obilježavanju dana armije BiH u Novom Gradu, čime je, kako ga terete, prekršio mjere zabrane. On je pred prepunom salom držao govor u kojem je pričao o zločinima, opominjao dušmane i pozivao Bošnjake na jedinstvo i spremnost na odbranu države. Suđenje Dudakoviću traje već mjesecima. Krivična prijava zbog počinjenih ratnih zločina protiv Dudakovića podnesena je još 2006. godine, a optužnica protiv njega potvrđena je tek 12 godina kasnije, 2018. godine. Dudakoviću i još 16-orici pripadnika armije BiH sudi se zbog zločina počinjenih nad srpskim civilima i zarobljenicima u Zapadnoj Krajini 1995. godine, a suđenje je nekoliko puta prekidano. Sudsko vijeće odluku će donijeti u roku od 24 časa. Ja sam upravo u sudnici završio svoj govor vezano za prijedlog tužiteljstva da se gospodinu Dudakoviću odredi pritvor jer je navodno prekršio mjere zabrane, a kojima je mom branjeniku naređeno da ne komunicira sa sredstvima javnog informiranja, da se ne obraća svjedocima i da o predmetu u kojem se sudi gospodinu Dudakoviću javno ne govori. Ni jednu od ovih zabrana gospodin Dudaković nije prekršio. U Sarajevu je danas počela dvodnevna konferencija predsjednika sudova i glavnih tužilaca u Bosni i Hercegovini o organizovanom kriminalu i korupciji i o efikasnosti rada pravosudnih institucija. Konferencija organizuje Visoki sudski i tužilački savjet u saradnji sa delegacijom Evropske unije i misijom OEBS-a u BiH. Na konferenciji predsjednika sudova govorilo se o reorganizaciji poslovnih procesa u sudovima, a sutra na skupu glavnih tužilaca bit će predstavljena saznanja iz monitoringa misije OEBS-a o procesuiranju krivičnih djela koja ugrožavaju ispravnost i integritet izbornog procesa. Među temama dvodnevne konferencije sudija i tužilaca su transparentnost rada pravosuđa, revidirana metodologija Evropske unije za evidenciju krivičnih predmeta za najteža krivična djela te nalazi i preporuke misije OEBS-a u BiH koji se odnose na upravljanje postupkom u složenim predmetima. Moramo raditi na jačanju uloge predsjednika sudova, ali i na njihovoj odgovornosti. Mi imamo prilično veliki sistem i jedino uz pravu ulogu predsjednika sudova i glavnih tužilaca mi možemo efikasno upravljati cijelim sistemom. Ona tema koja je uvijek prisutna, to je borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Znate koji je značaj toga, to je nama u fokusu uvijek i u sklopu toga je pod tema
racionalnije korištenje vremena, upravljanje sudskim procesima. Lagumđija je komentarisao i zašto procesi za teška krivična djela često imaju oslobađajuće presude. Statistički podaci su bolji u odnosu na prethodne godine, ali slažem se sa vama da još uvijek nemamo onaj pravi iskorak, nemamo krajnji rezultat, dakle nemamo dovoljno dobrih optužnica za ova krivična djela i što je najvažnije, još uvijek nemamo veliki procenat osuđujućih presuda tamo gdje su optužnice već podignute. Sve pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini se bore sa problemom koji je vezan za pravilno i efikasno postupanje u složenim predmetima, a što neminovno utiče na stabilnost, sigurnost i napredak u Bosni i Hercegovini i što se posebno, ali ne i isključivo, odnosi na predmete korupcije i predmete ratnih zločina. Sudija Okružnog suda u Banja Luci Srđan Forca rekao je da je zakon o suzbijanju korupcije organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminala u Republici Srpskoj na snazi od 2006. godine sa izmjenama od 2013. godine, te da predmeta o ovim krivičnim djelima ima, ali da se rješavaju. Dodao je da je u demokratskom društvu nedopustivo da se kriminalne radnje zataškavaju o kome god da je riječ. U stručnom smislu ili u stručnom dijelu bi to bilo pitanje za tužioca i organe gonjenja. Na sudu je praktično da odluče konkretno o podignutoj optužnici, da ispita sudija za prethodno saslušanje u formalnom smislu i u suštinskom. Naravno, tu jedna kompletna procedura je propisana, postoji prethodni prigovori o kojima odlučuje sudija za prethodno saslušanje. Za sutra je planirana konferencija predsjednika glavnih tužilaca u BiH. Na skupu će biti predstavljena saznanja iz monitoringa misije OEBS-a o procesuiranju krivičnih djela koje ugrožavaju ispravnost i integritet izbornog procesa, te razmotrena tema imenovanja i odgovornosti nosilaca pravosudnih funkcija. Snimak na kome Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, govori o porodici Đoković izazvao je buru na društvenim mrežama. Snimak koji je nastao u neformalnom razgovoru sa voditeljem emisije na RTS-u, u kome Dodik govori da su Đokovići teški i poprilična ciganija, naišao je na osude ne samo Dodikovih izjava, nego i medijske kuće čiji je snimak procurio. Mada su, mogu ti reći malo, Đoković teško. Sigurno. Uf. Naši ljudi to sve doživljavaju na emociji, a kad uđeš u posao, au. Da. Ciganija poprilično, mogu te reći. Tako, a? Oni saradnici njihovi to. Ja sam onda izgubio ono u polofinalu. Četvrt finale. A mi sve baziramo. Ovaj snimak izazvao je pravu buru u javnosti. Dok jedni smatraju da je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, iz duše rekao ono što misli, drugi ove riječi smatraju sramotnim i teškom uvredom porodice Đoković. Treći se pak ne slažu s tim da je snimak koji je nastao prije početka emisije u neformalnom razgovoru uopšte trebao da ugleda svjetlost dana. Nakon objavljivanja snimka oglasio se Dodik koji kaže da se Radiotelevizija Srbije, djelujući iz zasjede iz njima znanih razloga, odlučila na krajnje neprofesionalan način da djeluje u formi sa čekuše i time poljulja njegovo inače visoko povjerenje u tu nacionalnu medijsku kuću. Gostujući u sinoćnjoj emisiji Oko RTS-a, iznio sam svoj stav o svim postavljenim pitanjima. Otvoreno, jasno, precizno, kao i uvijek. Moj odnos prema voditelju emisije, Gorislavu Papiću, ostaje pun poštovanja i uvažavanja. Porodica Đoković je časna, ali izložena raznim neprijatnostima i podmetanjima od onog dijela Srbije koje ne može da im oprosti uspjeh. Dodik kaže da se iz dijela koji se pojavio na društvenim mrežama, a koji je dio kratkog razgovora sa voditeljem Papićem pred sam početak snimanja emisije, jasno vidi da govori o pojedinim članovima tima koji nisu bili na visini zadatka ni u pripremi ni u toku turnira. Žao mi je što sam ovim povodom doživio razočarenje u RTS. Nastavit ću da poštujem i uvažavam uspjeh neponovljivog Novaka Đokovića i da kao i do sada poštujem i cijenim njegovu porodicu. Završit ćemo sve dogovore u vezi sa turnirom Srpska Open. Drago mi je što sam upoznao menadžerske i rukovodeće sposobnosti Đorđa Đokovića i ostajem veoma zahvalan na činjenici da je turnir ove godine održan u Banja Luci. Izvinjavam se ako je spekulativni prikaz na mrežama povrijedio članove porodice Đoković. Mene jeste. Hvala RTS-u za moju neprospavanu noć. Ne mogu da vjerujem da su to uradili na ovako gnusan način.
U porodici Đoković danas nemaju komentara. Radio Televizija Srbije najavljuje, kako kažu, internu istragu o ovom kriminalnom činu. Kažu da je snimak ilegalno izašao u javnost i pozivaju i MUP Srbije i Bezbjednosnu informativnu agenciju da utvrde na koji način je fragment neformalnog razgovora predsjednika Republike Srpske dospio u javnost. Signal je u cjelini bio propušten i Radio Televiziji Republike Srpske, zbog čega se nadamo i reakciji MUP-a Republike Srpske. Radio Televizija Srbije će sprovesti internu istragu o ovom kriminalnom činu i o tome će da obavijesti javnost. Podsjećamo, Đoković je prošle sedmice učestvovao na teniskom turniru Srpska Open koji je organizovan u Banja Luci. Po osnovu prošlogodišnjeg sporazuma kojim je predviđeno povećanje plata, u Sindikatu pravosuđa Republike Srpske očekuju sastanak zajedničke resorne grupe Vlade Republike Srpske i sindikata kako bi se analiziralo trenutno stanje i postigao dogovor o mogućnosti daljeg rasta plata. Prema sporazumu o obročnom povećanju plata iz juna prošle godine, za drugi kvartal tekuće godine predviđena je analiza povećanja troškova života i inflacije, kao i stanja u budžetu, a sve u cilju postizanja dogovora o dinamici daljeg povećanja plata, istakao je predsjednik Sindikata pravosuđa Republike Srpske Siniša Petrović. Mi očekujemo od vlade što skoriji poziv na ovaj sastanak i svi preduslovi su ispunjeni. Radna grupa je formirana od strane vlade, od strane sindikata, također određeni predstavnici. Što se nas tiče, mi možemo sutra krenuti u realizaciju. Mislim da bi bilo dobro da to krenemo što prije. Mi smo spremni za analizu, pripremili smo se. Veće plate, ali i bolji položaj zaposlenih očekuju u sindikalnim organizacijama sudske policije i kazneno-popravnog zavoda Doboj. Službenici sudske policije očekuju nastavak na realizaciji povećanja plata, odnosno ovog sporazuma sa vladom Republike Srpske. Naravno, očekuju i rad na poboljšanju materijalno-tehničkih sredstava potrebnih za normalno obavljanje redovnih poslova sudske policije. Imajući u vidu složenost poslova koji svakodnevno, znači službenici sudske policije, obavljaju. Ja se dotaći rada policije u kazneno-popravnim zavodima koji obavljaju vrlo teške poslove i da smo već ušli u neke pregovore za 5 godina penzionisanja, najboljih 5 godina kao MUP-u, i da u narednom periodu nastavimo pregovore sa ministrom i da to riješimo pitanje zbog specifičnosti poslova koji radi. Prethodne godine po osnovu sporazuma realizovano je jedno povećanje plata, a trenutna analiza neophodna je kako bi se postigao dogovor te ispratio rast troškova života, kažu u Sindikatu pravosuđa. Iz Sindikata šumarstva, prerade drveta i papira Republike Srpske poručuju da je potrebno povećanje cijene rada, s obzirom da su prosječna primanja zaposlenih u ovoj oblasti za oko 20% manja u odnosu na republički prosjek. U ovom sindikatu ukazali su i na potrebu potpisivanja granskog kolektivnog ugovora. Cijena rada u javnom preduzeću šumarstva Šume Republike Srpske povećana je sa 160 na 175, što je manje od očekivanog povećanja od 15%, poručio je predsjednik Jedinstvene udružene sindikalne organizacije ovog preduzeća Dušan Marković. Mislim da je to neko skromno povećanje. Mi nismo sigurno zadovoljni jer smo mi očekivali, da ne kažem, otprilike najmanje jedno 15%, ali ne mogu da ne spomene da je to ipak bilo uz najave raznih štrajkova, pritisaka i tako dalje, tako da smo mi, znači, uspjeli pomoću evo štrajkova da povećamo. Dodatni problem je i to što u prethodnom periodu u 11 od 23 organizacione jedinice dogovorena cijena rada koja je u tom trenutku iznosila 160 nije ispoštovana, pojasnio je Marković. Romanija Sokola će iskazala dobit preko 2 miliona, a cijenu rada koju nisi poštovali, iako je potpisana i da je obaveza svakog gazdinstva, pogotovo koji posluju dobro, da isplaćuje cijenu ona koja je dogovorena. Loših primjera ima puno. Imamo recimo i Kalnovi koji je unazad 3-4 godine recimo ostvario veliku gubitak, tako da radnici tek su primili januarsku platu. Predsjednik Sindikata šumarstva, prerade drveta i papira Republike Srpske Vlado Pavlović istakao je da je u prethodnoj godini u ovoj grani ostvareno povećanje cijene rada od 18 do 23%, dodajući da bi ona obzirom na situaciju na tržištu trebala biti znatno veća.
i nikada nije bio odnos trupaca i rezane građe 1:6, što je bilo u prošloj godini. Ove godine je to nešto malo, da kažem, drugačiji odnos, malo manji, ali u svakom slučaju, znači, ambijent je takav da možemo da živimo i da budemo kao Kuvajt. Iako je stanje na tržištu takvo, mi ostvarujemo plate za 20% manje od prosjeka republičkog i zato zbog toga nismo zadovoljni. Iz Sindikata šumarstva, prerade drveta i papira Republike Srpske ukazali su i na potrebu potpisivanja granskog kolektivnog ugovora, pritom ističući da su zadovoljni činjenicom da je u proteklih godinu i po dana više od 90% radnika obuhvaćeno pojedinačnim kolektivnim ugovorima. Nakon što je 25. marta u Derventi predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović prilikom obilježavanja 31. godišnjice osnivanja 103. brigade Hrvatskog vijeća obrane odlikovao ovu zloglasnu brigadu koja je činila zločine za vrijeme obrambeno-otadžbinskog rata u ovom gradu, danas je zbog organizacije ovog događaja smijenjen potpredsjednik Skupštine grada Derventa Marinko Nikolaš. Podsjećamo, gradska boračka organizacija zatražila je smjenu Nikolaša jer se jedini od funkcionera grada sastao sa Milanovićem, a istovremeno je i jedan od glavnih organizatora dolaska Milanovića u Derventu. Marinko Nikolaš jednoglasno je danas sa 25 glasova opozvan sa funkcije potpredsjednika Skupštine grada Derventa. Nikolaš je prilikom odlikovanja 103. brigade HVO-a u Derventi od strane predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića držao zastavu brigade čiji je pripadnik bio, a koja činila prve zločine u ovom gradu, ali i Posavini. Zbog ovog čina i udaranja na temelje suživota u gradu, inicijativu za smjenu potpredsjednika parlamenta pokrenuli su klubovi odbornika SNSD-a, SP-a, NDP-US i SPS. Gospodin Nikolaš je svojim činom nošenjem ratne zastave, koja je odlikovana od strane predsjednika Milanovića, izazvao bijes i ogorčenje porodica poginulih boraca, svih boračkih kategorija, invalida, zarobljenika, svih građana Republike Srpske i pogotovo Dervente. Iako je koalicija SDS, DNS i PDP imenovala Nikolaša na ovu funkciju kada su imali većinu, danas su podržali njegovu smjenu. Odgovornost je u tome što je prekršio odredbe poslovnika, nalazi se na čelu Komisije za vjerska pitanja. I da sad ne ponavljam, nisam pravne struke, dakle, apsolutno iz moralnih razloga smo to podržali. Međutim, krivci su daleko veći i odgovornost nije ista. Gradonačelnik Milorad Simić pozdravio odluku odbornika te podsjetio da su članovi ove brigade za zločine nad Dervenčanima osuđeni na 47 godina zatvora, ali i da neki procesi još traju. Gospodin Nikolaš, vis-a-vis zakletve koju je položio kao potpredsjednik Skupštine i svih dokumenata važećih je napravio grijeh. Ne može biti potpredsjednik Skupštine. Nepristojno, nemoralno, ni etički, ne znam na koji način. Šta ćemo reći porodicama? Šta ćemo reći majkama? Šta ćemo reći srodnicima koji su na jako svirepe načine u Derventi izgubili svoje živote? Nije ovo osveta nikakva, ovo je jedan normalan, moralan čin. Iz boračke organizacije, koja je zatražila smjenu potpredsjednika Derventskog parlamenta, pozdravili su ovu odluku. Tu ima još mnogo stvari koje smo mi tražili svojim zaključcima i ima mnogo stvari koje je tražilo predsjedništvo boračke organizacije Republike Srpske svojim zaključcima na vanrednoj sjednici u Derventi. Dio tih zahtjeva je ispoštovan, dio još uvijek nije, u smislu da još uvijek čekamo odgovore o drugim odgovornim osim gospodina potpredsjednika, dosadašnjeg potpredsjednika Skupštine grada. Pored opoziva, odbornici su u nastavku između ostalog raspravljali i o planu kapitalnih investicija za tekuću godinu. U Modriči je danas održan nastavak 23. sjednice Skupštine na kojoj je razmatrano 17 tačaka dnevnog reda. Najveća diskusija vodila se po pitanju prijedloga odluke o kupovini nepokretnosti. U nastavku 23. sjednice Skupštine opštine Modrić odbornici su usvojili prijedlog odluke o usvajanju programa korišćenja poljoprivrednog zemljišta u svojini Republike Srpske na teritoriji opštine Modriča u tekućoj godini. Na području Modriče nalazi se 18.816.732 metra kvadratna zemljišta u svojini Republike Srpske, od čega je 18.551.500 metara kvadratnih poljoprivredno zemljište. Odbornici su veću diskusiju vodili po pitanju predloga odluke o kupovini nepokretnosti koja je usvojena većinom glasova.
Kupovina nepokretnosti ima za cilj jačanje privrednih potencijala i kapaciteta na području opštine Modriča, te moguće formiranje poslovnih inkubatora ili poslovnih zona, a finansiraće se putem kreditnih sredstava pribavljenih u skladu sa odlukom o dugoročnom zaduženju. Većinom glasova je usvojeni prijedlog odluke o kupovini zemljišta i objekta za vatrogasni dom. Naime, mi smo jedna od opština čije su površine minimalne i zbog toga smo mi u situaciji da bi rješavali neke tekuće probleme koji su zaista ozbiljni, da kupujemo zemljište i mi ćemo i u budućnosti radi kompletiranja industrijske zone koja se planira mora da tražimo rješenja da otkupimo zemljište. Sad to je tako kako jest, svidjelo se to nekom ili ne svidjelo, ali to je za nas jedan izlaz. U konkretnom slučaju radi se o potrebi okončanja postupka koji je ranije započet u vezi sa prometovanjem zemljišta za potrebe vatrogasnog društva i dijela proizvodnih kapaciteta na tom lokalitetu. Sve ide na konkurs, provešće se procedura, ko se kvalifikuje da odgovarajuću ponudu, ponuda bude najpovoljnija, najkvalitetnija, iće se u dalju proceduru, taj ugovor koji će se sklapati, sve ostalo podliježe mišljenju javnog pravobranioca, provešće se zakonska procedura. Na Skupštini je razmatrana jednoglasno usvojena informacija o stipendiranju studenata. U budžetu opštine za isplatu 148 stipendija za akademsku 2022-2023 planiran je iznos od 240.130 maraka. Od ove godine osnovna stipendija uvećana je sa 100 na 150 maraka, a tu naknadu prima 103 studenta, dok se za prosek iznad 8 stipendija uvećava za 30%, a istu prima 43 studenta. Jednoglasnu podršku dobila je i informacija o ostvarivanju prava boraca, porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida u 2022. godini sa osvrtom na materijalna izdvajanja opštine. Prema ovoj informaciji, pravo na borački dodatak u prethodnoj godini ostvarilo je 2602 korisnika. Opštinskom odlukom predviđena su i dopunska prava za ovu kategoriju stanovništva, za šta je u 2022. godini izdvojeno 145.000 maraka. Kada je u pitanju informacija o stanju pružnih prelaza na području opštine Modriče, istaknuto je da se na području opštine nalazi 24 pružna prelaza, te da je stanje vertikalne saobraćajne signalizacije na svim pružnim prelazima nezadovoljavajuće, zbog čega je potrebno izvršiti uređenje prelaza. Informacija je usvojena jednoglasno. Gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor najavio je danas da će grad intenzivno nastaviti da rješava pitanje kanalizacije u prigradskom naselju Tukovi, ali da će oni koji su potrošili 9,7 miliona maraka za tu istu kanalizaciju, koja ni poslije 15 godina nije u funkciji, odgovarati. Gradonačelnik Prijedora je istakao da je ovo poražavajuće i da je ovo sramota prethodne vlasti koji su 15 godina pričali, obećavali, ulagali i sada kada se povuče crta vidi se da ništa nije urađeno kako treba što se tiče kanalizacione mreže u mjesto Tukovi u gradu Prijedoru. Je neophodna potpuna rekonstrukcija čitavog sistema. Znači, ponavljam, potrebna je potpuna rekonstrukcija. Nijedan dio, nijedna faza nije urađena kako treba, odnosno došlo je do određenih devijacija. S obzirom na činjenicu koliko je to loše stanje i na njihovu procjenu, otprilike negdje oko 6.300.000 je potrebno da bi se završila kanalizacija, odnosno da bi mještani Tukova napokon dobili funkcionalnu kanalizacionu mrežu. Znači, ovo je poražavajuće, ovo je katastrofa, ovo je sramota, sramota prethodne vlasti koji su 15 dugih godina pričali, obećavali, ulagali. Na kraju kad podvučete crtu, vidite da definitivno ništa nije urađeno onako kako treba. Ja neću govoriti krivi ovaj, krivi onaj. Znači, da li je zakazala struka, da li je zakazao nadzor ili nebitno ko, neću sa tim stvarima da se bavim. Znači, sve informacije koje imam, svu dokumentaciju, sve video snimke koje smo dobili od strane ovlaštene firme i lica koji su radili detaljnu analizu, mi ćemo dostaviti nadležnim policijskim organima na dalje postupanje, jer mora za ovo neko odgovarati. Gradonačelnik je dodao da je nemoguće da su utrošene velike pare i da niko nije odgovoran. Neko mora biti odgovoran i sve će učiniti da građani budu zaštićeni i nastavit će intenzivno rješavati pitanje kanalizacije u Tukovima.
Znači, kada je robot ušao u sistem, on se kretao čitavom dužinom i snimao svaki, grafikon će prikazati, snimao svaki milimetar i putanja samog robota. Evo, ovdje je prikazana na grafikonu. Znači, crvena linija pokazuje kako bi kanalizacija trebala da ide, odnosno pad na jednu stranu, to je ova crvena ravna linija, a ova plava linija prikazuje kretanje samog robota trenutno u kanalizacionoj mreži. Znači, kao otkucaj srca. Znači, ovo jasno pokazuje da bukvalno svaki centimetar došlo je do slijeganja. Jako je bitno napomenuti da građani naši znaju da pojedini dijelovi unutar same kanalizacione mreže imaju odstupanje do 45 centimetara. Znači, što je apsolutno poražavajuće, katastrofa, sramota, i ponavljam još jednom, za ovo neko mora odgovarati, mi nećemo stati na ovome, sve što dobijemo podatke, znači trenutno smo u fazi prikupljanja, mislim da kroz dan, dva ćemo dobiti potpunu dokumentaciju od strane firme koja je radila analizu. Gradska uprava Prijedor je angažovala firmu Radis iz Istočnog Sarajeva da snimi i analizira stanje na terenu. Inače, riječ je o primarnoj i sekundarnoj kanalizacionoj mreži finansiranoj putem kredita Europske investicione banke, koje su građene od 2008. do 2017. godine i koje nikada nisu stavljene u funkciju. U Republici Srpskoj je u posljednje 4 godine evidentan konstantan pad vakcinacije MRP vakcinom, čime se dovodimo u rizik od vraćanja bolesti koje su upravo zahvaljujući imunizaciji iskorijenjene, upozorili su epidemiolozi sa stručnog sastanka za predstavnike zdravstvenih ustanova koje su uključene u proces imunizacije u Srpskoj, a povodom Svjetske evropske sedmice imunizacije. Zahvaljujući vakcinama u 20. vijeku čovječanstvo se suprotstavilo mnogim teškim zaraznim bolestima i smanjena je stopa oboljevanja i smrtnosti od njih. Međutim, konstantan pad vakcinacije MRP vakcinom dovodi nas u nove opasnosti, upozoravaju epidemiolozi. Oni navode da je za prošlu godinu obuhvat imunizacije ovom vakcinom iznosio 69%, što je prilično nisko, jer se bolesti od kojih štiti ova vakcina prenose izuzetno brzo i potreban je obuhvat od 95%. Vi znate da se MRP vakcina daje u dobi sa godinu dana, a nakon nje iduća vakcina je revakcinacija petovalentnom vakcinom koja se daje sa godinu i po. Petovalentna vakcina je inače jako dobro prihvaćena i nismo nikad imali problema sa obuhvatom, međutim ono što ove godine imamo je jako nizak obuhvat tom revakcinacijom, dakle tom dozom koja se daje sa godinu i po. Mi trenutno ne znamo zašto je to tako i povezujemo moguće da je zato što roditelji ne dovedu dijete na MRP vakcinu, onda ga posljednji ne dovedu na onu narednu, misleći da to mora ići tim redoslijedom, i onda se propusti ta petovalentna. To dovodi u veliki rizik, napominje Ćimović, koja apeluje na roditelje da vakcinišu svoju djecu. Dakle, imamo dva krupna problema, to je MRP vakcina koja je jako kasna ili se ni ne daje, obuhvat je manje od 70%, i drugi, nekompletirana vakcinacija petovalentnom vakcinom, to je znači 5 ozbiljnih bolesti, difterija, tetanus, veliki kašalj, dječja paraliza i hemofilus influenza tip B. Vrlo, vrlo ozbiljne bolesti, i zaista moram sad skrenuti pažnju roditeljima da ne odlažu te vakcinacije, ne odlažu kompletiranje, jer to zaista dovodi u rizik djecu. Govoreći o značaju vakcinacije, i Svjetske zdravstvene organizacije ističu da se u Europi neke bolesti ne pojavljuju već decenijama, upravo zahvaljujući vakcinama. Naprimjer, poliomijelitis, dječju paralizu, nismo vidjeli u europskom regionu ni u jednoj zemlji već 20 godina. I upravo nam je to zadatak da nijedno dijete ne oboli paralizu. I mislim da je jako bitno da i stanovništvo, roditelji, dakle očevi, majke, to shvate, da vakcinišu svoju djecu, zato što iako bolest ne vide, ne znači da nije prisutna. I to nam svima treba biti cilj, da svako dijete dobije vakcinu prema rasporedu. Iz Instituta za javno zdravstvo navode i da vakcinacija HPV vakcinom ide zadovoljavajućim tempom, da je do sada dato 420 doza, te da je institut registrovao da postoji interesovanje starih od 15 godina koji plaćaju svoju vakcinu i kojima je do sada dato 70 doza. U okviru akcije Superheroji od prodaje Hemofarmovih probiotika prikupljena su sredstva od 46.000 maraka koja su upotrijebljena za podršku rada porodilišta i pedijatrijskih odjeljenja u 15 zdravstvenih ustanova u Bosni i Hercegovini. Vođeni misijom naše kompanije da brinemo o zdravlju ljudi, naši superheroji su od vremena pandemije COVID-a do danas pružili podršku kroz medicinsku, zaštitnu i ostalu opremu za ukupno 39 zdravstvenih ustanova u Bosni i Hercegovini. U godini kada obilježavamo
20 godina fabrike u Banja Luci, obezbijedili smo značajna sredstva i za podršku porodilištima u zemlji. Ponosan sam što su Hemofarmovi superheroji prepoznati i priznati od strane građana i zajednice bez čijeg povjerenja u nas i ono što radimo, ovo ne bi bilo moguće, rekao je Saša Urošević, direktor Hemofarma u Bosni i Hercegovini. Podrška koja se sastoji od stolova za preslačenje beba, posteljina, dužinomjera ginekološke stolice te vaga za bebe i proizvoda iz portfolija Hemofarma raspoređena je u zdravstvene ustanove u Bihaću, Fočine, Vesinju, Travniku, Brčkom, Sarajevu, Gradišci, Mostaru, Doboju, Prijedoru, Tešnju, Trebinju, Zvorniku, Tuzli i Banja Luci. Kroz akciju Superheroji Hemofarm je kroz medicinsku, zaštitnu i ostalu opremu pružio do sada podršku za 39 zdravstvenih ustanova u zemlji u vrijednosti više od 170.000 maraka. Zajednicama etažnih vlasnika i drugim ustanovama u Doboju podijeljeno je više od 7.500 sadnica različitog sezonskog cvijeća. Sadnice su podijeljene u sklopu akcije za ljepši i uređeniji Doboj koju su realizovali grad Doboj i odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. Ružičasta, žuta, bijela, crvena, ljubičasta, narančasta boje su raznog sezonskog cvijeća koje će krasiti dvorišta stambenih zgrada i nekih ustanova u Doboju. U soliteru sa 92 stana na broju 29 u Ćuprijskoj ulici vodi računa o svom dvorištu. Uređuju ga redovno. Na platovu već imaju žardinjere sa tujama, a ostavili su i mjesto gdje će da zasade dobijeno cvijeće. Otkrili su nam i kako će ga sačuvati. Mi smo se organizovali tako da smo postavili 7 kamera na 7 lokacija i ne može ni miš proći onaj pored naših kamera. Koga ne znamo lično, a da nam nešto uništava, onda angažujemo mu. I zajednica etažnih vlasnika kažu da vole da njihova dvorišta izgledaju lijepo, da budu puna cvijeća, različitih vrsta i boja. Kompletna zgrada naša ima 4 stana, tako da mi, u suštini mi naš 4 stana, tu utičemo na to da to bude ljepše, da uljepšavam, da zaljevamo, eto, to je to. Imamo grožđe, imamo tulipane, imamo narcise, ima mnogo. I sad će ove kadice, ledenjaci potpuniti. Jes, to će malo potpuniti, to je biti lijepo. Osim stambenih zgrada, sadnice cvijeća uručene su i drugim ustanovama. Tako će biti ukrašeno i dvorište zgrade gdje se nalaze Crveni krst i Centar za zdravo starenje. Znaju već ko će koje poslove da obavlja. Imamo 3 muškarca i 10-15 žena, tako da ćemo kolektivno muškiće da štijaju, ženske će da sade. Stručnjaci kažu da sadnice sezonskog cvijeća koje su podijeljene nisu teške za održavanje. Riječ je o jednogodišnjim biljkama koje cvjetaju od proljeća do kasne jeseni. Podijeljeno je znači 5 različitih vrsta sezonskog cvijeća, salvija, petonija, ledenjak, verbena i kadifa. Ništa pretjerano zahtjevno, s vremena na vrijeme, znači potrebno zavisno od vremenskih uslova za lijevanje, da se plivljenje, znači da se održava i to je to. Na javni poziv koji je bio raspisan prijavilo se 70 zajednica etažnih vlasnika i ustanova koje žele da uljepšaju svoje okruženje. Podijeljeno je ukupno 7700 sadnica različitog sezonskog cvijeća. Dodijeli smo negdje oko 110 sadnica po korisniku, tako da evo, kao i prošle godine prilike toliko je bilo, tako da mislim da oni koji su stekli tu naviku da sade cvijeće nastavljaju i ove godine i nadamo se da ćemo u narednim godinama još da to proširimo, a mi ćemo skladu s tim i da pripremimo veće količine cvijeća. Akcija za ljepši i uređeniji Doboj pokrenuli su prije 3 godine Gradska uprava i Odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. Projekat se pokazao uspješnim. Tome u prilog svjedoče i pozitivne reakcije Dobojlija. Akcija će biti nastavljena i naredne godine. 1., 2. i 9. maj neradni su dani zbog praznika, saopšteno je iz Ministarstva lokalne uprave i samouprave Republike Srpske. U skladu sa Zakonom o praznicima Republike Srpske, u neradne dane povodom republičkih praznika, Međunarodnog praznika rada i Dana pobjede nad fašizmom, ne rade republičke organi i organizacije, organi jedinice lokalne samouprave, preduzeća, ustanove i druge organizacije i lica koja profesionalno obavljaju uslužne i proizvodne djelatnosti. Načelnik opštine, odnosno gradonačelnik, će odrediti koja su preduzeća, ustanove i druge organizacije sa područja jedinice lokalne samouprave dužni da rade i u dane praznika i u kom obimu radi zadovoljenja neophodnih potreba građana.
U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i toplo vrijeme sa maksimalnom temperaturom vazduha do 19 stepeni. Sutra nas očekuju slične vremenske prilike. Tokom dana sunčano i još toplije, a uveče će slaba oblačnost zahvatiti samo zapadne predjele. Najviša dnevna temperatura vazduha sutra od 14 do 20 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Posebna sjednica Narodne skupštine. Traži se povlačenje srpskih sudija iz Ustavnog suda BiH. Zatražen pritvor za Atifa Dudakovića. Dodik uvrijedio Đokoviće. Istražuje se kako je procurio sporni snimak. Marinko Nikolaš opozvan sa funkcije potpredsjednika Skupštine grada Derventa. Vrijeme. Sutra sunčano i toplo. Temperatura do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.